Tokom 4 godine rata u BiH poginulo se 23.184 borca Vojske Republike Srpske i ubijeno i nestalo više od 6.000 civila. Oni, kako je rečeno, danas zaslužuju da im se oda počast na svim vojničkim grobljima u Srpskoj. Znači, gotovo 30.000 umrlih koji su poginulih, umrlih i nestalih, koji su dali svoje živote u temelje Republike Srpske, ne mogu i ne smiju nikad biti zaboravljen. To je besmrtni puk Republike Srpske, kojih se uvijek moramo sjećati, koji moramo odati dužnu pažnju. U resornom ministarstvu navode da nisu zadovoljni procesom identifikacije i radom Instituta za traženje na nivou BiH, jer Republika Srpska traga još za 1660 civila i boraca. Znači, u toku ove godine samo 10 lica srpske nacionalnosti je identifikovano. Svjedoci smo kada dođe obilježavanje Srebrenica da bez problema je tamo identifikacija bošnjačkih žrtava izvršena i očito je da je institut stavljen u političku funkciju kako bi srpski narod i Republika Srpska bila prikazana kao agresor, a da su Bošnjaci i Hrvati žrtve u proteklo odbrambenom otadžbinskom ratu. Graunić je pozvao sve građane Republike Srpske da 15. septembra zapali svijeće za pokoj duša svih poginulih i nestalih u minulom ratu na svim vojničkim grobljima širom Srpske.